Koalicija okupljena oko Srpske napredne stranke sa izborne liste Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane, SPS Ivica Dačić, koja je na lokalnim izborima 17. decembra prošle godine osvojila apsolutnu većinu na konstitutivnoj sednici Skupštine, formirala je lokalnu vlast. Sednicom su predsedavali najstariji odbornik Vojislav Budimirović i najmlađi Aleksandar Ilić iz Golubca. Od 19 odbornika vladajuća koalicija ima 14, a lista grupe građana Naši ljudi samo hrabro Saša Marjanović ima 5 odbornika. Posle verifikacije odborničkih mandata i polaganje zakletve tajnim glasanjem za predsjednika Skupštine izabran je Aleksandar Đukić iz Braničeva, njegov zamjenik je Drakče Veljković iz Negotina, a sekretar Skupštine ponovo je izabran Nebojša Gravac, koji je ovu funkciju obavljao u prethodnom mandatu. Tokom prethodnog mandata zajedno smo ostvarivali mnoge uspehe i postigli značajne rezultate. Uspeli smo da unapredimo infrastrukturu, obezbedimo bolje uslove za obrazovanje i zdravstvo, kao i da podstaknemo razvoj preduzetništva i privrede. Također smo se fokusirali i na zaštitu životne sredine i unapređenje kvaliteta života naših građana, rekao je dr. Nebojša Milović posle ponovnog izbora za predsjednika opštine Golubac. Milović se zahvalio i svim građanima koji su ponovo dali poverenje na proteklim izborima 17. decembra prošle godine i tako ukazali da zajedno nastavimo da se borimo za interese naše opštine i da radimo na ostvarivanju potreba i želja svih nas koji živimo i radimo na ovim prostorima. Na ovoj sednici izabrano je i novo opštinsko veće od 6 članova. U posljednjih 12 godina dolaskom na vlast sadašnje koalicije predvođene Srpskom naprednom strankom, Golubac i njegovi turistički potencijali, Golubačka tvrđava, manastir Tuman i reka Dunav, postali su značajna turistička destinacija u Donjem Podunavlju i Srbiji.